Prije tačno 30 godina oko 7000 Srba iz sela Potpeć, Smolu i Četinja našlo se u totalnom okruženju, napadnuti jakim snagama takozvane armije BiH. Mještani ovih sela, koji su više od 3 mjeseca bili okruženi neprijateljskim snagama, prošli su pravu golgotu. Branu Rikića i Smoluće do danas proganjaju prizori iz tog perioda. To je bio jedan pakao u kome smo proveli 90 dana pod ratnim dejstvima, ali 4 mjeseca ukupno smo bili u okruženju. Mrtve koji su ginuli nismo sahranjivali po našim običajima, nego samo po noći. Kad smo oslobođeni i krenuli prema Ozenu, to su bila pomiješana osjećanja. Znači, radost što smo sačuvali određeni dio ljudi glave, što smo na slobodi, ali jedan veliki žal za onim ljudima koji su ostali tamo sahranjeni. Parasto su je danas prisustao i Ljubiša Lazić, posljednji komandant garde Panteri, koja je učestvovala u spašavanju mještana sela okruženju. On kaže da je to jedna od najsvetijih borbi tokom ratnih dejstava, te devojnicima bila čast da učestvuju u operaciji spašavanja srpskog naroda. Naša vojska nije počinila ni policija, nije počinila nikakav ratni zločin tu, mada nam nešto pokušavaju pripisati, ali nemaju šta. Za 2 dana borbi probili smo 2 obruča i izvukli 7.500 ljudi. Posle bitke za koridor, to je za nas najznačajnija bitka sigurno u istoriji. Ljudi su bili i sretni i tužni, što kažu, jer u tom momentu niko nije vjerovao u mogućnost probijanja koridora do njih. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić tvrdi da je ovo jedna od najhumanijih akcija tokom odbrambene otadžbinskog rata koja je imala spasilačku misiju. Zbog toga je izrazio nezadovoljstvo radom pravosudnih organa BiH. Još jedan paradoks koji bih želio napomenuti jeste rad pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine u smislu da imamo činjenicu da je jedan broj ljudi koji je branio svoja vjekovna ognjiška, koji je branio narod koji je bio u okruženju, procesuiran u smislu da su počinili krivična djela ratnog zločina, čak neki od njih su i osuđeni, dok s druge strane, što se tiče onih koji su držali narod u okruženju i činili ratne zločine, evo, niko još uvijek od njih nije procesuiran niti je bilo ko osuđen. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović smatra da operacija spašavanja mještana ovih sela ne smije otići u zaborav. Istovremeno joj obilježava i tugu, a i ponos srpskog naroda. Srpski narod je tokom svoje burne istorije bio je izložen mnogim izazovima, mnogim iskušenjima. Neki ovu operaciju Smoluća nazivaju operacija Staljingrad, jer zaista nosi mnogo sličnih epiteta. Obilježavanju 30 godina od oslobađanja srpskog naroda Smolu, Četinje i Potpeća iz okruženja i Parastosu prisustovali su porodice poginulih, mještani ovih sela, predstavnici boračke organizacije i brojni drugi gosti. Svi se slažu da se ova operacija ne smije zaboraviti i nadaju se da se više nikada neće ponoviti.